Opština Novi Bečej raspisala je 15. juna javni konkurs za dodelu sredstava za podsticanje programa ili nedostajućeg dela sredstava za finansiranje programa Udruženja građana nacionalnih manjina iz budžeta Opštine Novi Bečej za 2018. godinu. Javni konkurs je namenjen dobrovoljnim, nevladinim, neprofitnim i nepolitičkim udruženjima, kojima je prema statutu udruženja jedan od ciljeva negovanje identiteta nacionalnih manjina. Na osnovu ovog javnog konkursa biće raspodeljeno 400.000 dinara, a pravo korišćenja istih imaju udruženja građana nacionalnih manjina, koja su upisana u registar nadležnog organa ne kraće od 2 godine. Prijave možete poslati najkasnije do 30. juna. Opština Novi Bečej na predlog Saveta za socijalnu zaštitu opštine 25. juna raspisala javni konkurs za dodelu sredstava za podsticanje programa ili nedostajućeg dela sredstava za finansiranje programa Udruženja osoba s invaliditetom, koja su predviđena budžetom opštine za 2018. godinu. Javni konkurs je namenjen dobrovoljnim, nevladinim, neprofitnim i nepolitičkim udruženjima osoba s invaliditetom, kojima je prema statutu udruženja jedan od ciljeva podsticanje ravnopravnosti osoba s invaliditetom i koja su upisana u registar nadležnog organa ne kraće od 2 godine, odnosno ispunjavaju uslovi za odluke o merama za podsticanje ravnopravnosti osoba s invaliditetom u opštini Novi Bečej. Na osnovu ovog javnog konkursa biće raspodeljeno 800.000 dinara, a prijave treba poslati najkasnije do 16. jula ove godine. Više informacije o javnim konkursima možete pronaći na sajtu opštine Novi Bečej.